Izgradnja vodovoda otpočela je u Doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, Doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Doboj je u zimskom periodu oko 6000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u Pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Dobar dan, pratite novo izdanje emisije 7 dana Doboja. Slijede priče koje su obilježile sedmicu koja je iza nas. Spomen hram rođenja Presvete Bogorodice u Doboju obilježio je krsnu slavu Malu Gospojinu. Ulicama grada prošla je litija, a u sklopu obilježavanja slave organizovana je svečana akademija, koja je bila humanitarnog karaktera za pomoć djeci sa Kosova i Metohije. Na praznik rođenja Presvete Bogorodice i slabu sabornog spomen hrama u Doboju osnovan je ogranak humanitarne organizacije za Republiku Srpsku Svi za Kosmet. Sjedište ove humanitarne organizacije za Srpsku upravo će biti u Doboju. Ova organizacija zajedno sa sveštenstvom hrama u ovom gradu organizovala je akademiju koja je bila humanitarnog karaktera. Prikupljala su se sredstva za djecu sa Kosova i Metohije. Ima pored kutija, znači koje može, gdje narod može da ostavi svoj prilog koji je zamislio da li je to marka, 2, 5, 10, 50, nebitno. Znači, koliko može da učestvuje, da ostaca, da dadne svoj prilog, zasigurno da će mnogo značiti našoj braći na Kosovo i Metohiji. Humanitarna organizacija Svi za Kosmet u Beogradu postoji od 2008. godine. Pored ogranka u Srpskoj, imaju ogranak i u Njemačkoj. Tokom cijele godine skupljaju sredstva i pomažu narodi svetinje na Kosovo i Metohiji. Jedna od velikih akcija je kupovina školskog pribora za djecu sa Kosova. Svake godine preko 1500 kompleta školskog pribora podelimo deci u enklavama Kosova i Metohije. Mi polako sad izlazimo iz te akcije, tako da večerašnja akcija je opšta. Znači, mi pošto pravimo stalno akcije neke humanitarne i humanitarne događaje, znači u zavisnosti od perioda nekada je namenski za nešto, sad je ovoga puta opšta, to jest kad sakupimo novčana sredstva vidjet ćemo koliko ih ima i onda ćemo da ih usmerimo tamo gdje to bude potrebno. Kutije na više lokacija postavljamo u Doboju. To su neki kafići, restorani, frizerski salon, izlaze nam ljudi u susret. Sada imamo planu posle ovog koncerta koji je u toku, nadamo se da 21. oktobra u Sport kafeu imat ćemo turnir humanitarnog karaktera
tu će biti turnir u pikadu, stonom, futbalu i bilijaru. Krsnoj slavi i molitvi u Sabornom spomen hramu rođenja Presvete Bogorodice prisustvovao je veliki broj vjernika. Mala Gospojina, veliki je praznik za pravoslavni narod. Proslavljam liturgijske u crkvi, pričešćem, imamo slavu, isto ja sam član Sokola srpskih sestara i nama je slava danas. Proslavljamo srpski kako treba, kako dolikuje, tako u srpsku smo došli, mogu se pomoliti, tako sada. Hoće svijeća još uzeti vam, popaliti, to je to. U porti ovog hrama u Doboju u toku je izgradnja Svetosavskog parohijskog doma, čija je gradnja počela prije 2 godine. Taj Svetosavsko parohijski dom ima 2 dijela. Jedan će biti stambeni, a drugi će biti prostor za vjernike, one koji dolaze u ovome svetome hramu, gdje će se napraviti jedna velika sala u kojoj će se moći obavljati upravo razna dešavanja, koncerti, duhovne akademije i tako dalje, književne večeri. Ta sala će moći da primi oko 500 vjernika. Nakon liturgije krenula je svečana litija kroz grad, od hrama kroz glavnu ulicu pa opet do hrama rođenja Presvete Bogorodice. Slava hrama proslavljena je u crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Kladarima. Nakon molitve, služenje parastosi, položeni su vijenci na spomen obilježje poginulim borcima sa ovog kraja. U crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Kladarima kod Doboja obilježena je slava hrama uz prisustvo velikog broja vjernika. 28 godina sveštenik Žarko Milašinović služi u Kladarskoj parohiji. Uz pomoć vjernog naroda i ljudi dobre volje, te uz pomoć gradske uprave, uspjeli su da obnove crkvu. Privode se kraju i radovi na palioniku za svijeće, čija je izgradnja počela prošle godine. Ali tu se neće stati na uređenju ove bogomolje. A još što je najbitnije i najpotrebnije, to nam je, ko Bog da vidjeli ste, ova zgrada je stara i dotrajala, predviđena je za rušenje, pa smo već smo malo razgovarali sa gradonačelnikom i sa gradskom upravom i mi između se tako se dogovaramo da bi, ako Bog da, u neko kraće vrijeme ili dogledno vrijeme da i to porušimo i da napravimo tu jedan prelijepi Svetosavski dom i da dovedemo vodu koja ima od kraljevne još bunar tu dole ispod, onda bi to bilo jedno prelijepo mjesto ovdje za tijelo i za dušu, da se čovjek Bogu moli i da se odmori ako boda. Sve na slavu Božju. Nakon trokratnog ophoda oko hrama izabrani su i kumovi za narednu godinu, a ove godine hramovnoj slavi kumovao je Igor Pobrić. Osjećaj prelijep, imajući u vidu znači, da sam rođen ovdje, i velika mi je čast znači, da imam mogućnost da kumujem. Pa važno, imajući u vidu da svašta se u svijetu događa, ovo je još jedino ostalo nekako, što se kaže, ljudski, da se tradicionalno okupljamo i da proslavljamo ove svetinje. Proslavi slave hrama u Kladarima prisustvovao je i zamjenik gradonačelnika Slavko Kovačević. Mislim da je Srpska pravoslavna crkva mjesto gdje svi treba da se okupimo i da budemo jedinstveni, znači da zaboravimo na bilo koje druge različitosti, nesuglasce, neisto mišljenja i tako dalje, ali nedvosmisleno, crkva je to mjesto koja treba da okupi srpski narod i da svi i u što većem broju posjećujemo naše bogomolje, ne samo ovdje nego širom Republike Srpske i tamo sve, svagdje gdje živi srpski narod. Nakon molitve, služenje parastosi, položeni su vijenci na spomen obilježje na kojem su uklesana imena 24 divjunaka koji su poginuli u posljednjem odbranbeno-otadžbinskom ratu. Završeni su radovi na izgradnji sportskog poligona u mjesnoj zajednici Makljenovac, koji je izgrađen uz pomoć gradske uprave, Federalnog ministarstva izbjeglih i raseljenih lica te donacijama mještana i lokalnih privrednika. Vrijednost radova je oko 120.000 maraka, a izgradnja poligona trajala je oko 2 godine. Članovi mjesne zajednice Makljenovac i Udruženja građana Šumica došli su na ideju da izgrade poligon u ovoj mjesnoj zajednici. Zemljište su, kako kažu, kupili od porodice Grbić, a upravo poligon i nosi naziv po Zlatanu Grbiću Zlaji, mještaninu ovog naselja, uglednom sportisti koji je nažalost preminuo u svojoj 32. godini, pa na ovaj simbolični način žele da sačuvaju njegovo ime od zaborava.
Sportskom poligonu u Makljenovcu najviše su se obradovali mališani, omladina, ali i oni malo stariji mještani ove dobojske mjesne zajednice. Što smo radili, zaista smo radili ono ciljano jel, na tu našu djecu omladinu i nadam se da će ove generacije koje stasavaju ovo sačuvati, očuvati, dograditi na grad i da bude još veće i bolje. Samo se nadam da će biti korišteno onako kako treba da bude korišteno. Ovo možda neki način da priključate omladinu da ostaju ovdje na ovim prostorima? Da. To je jedan od načina da našoj mladi ponudimo nešto, ne bi li ostali na ovim prostorima, ne bi li zadržali da ne idu dalje, jel, ipak ovdje je najbolje, kod kuće je najbolje, pa tako da i ovo neki sadržaj koji im nudimo u smislu toga da ostane. Više namjenski, da kažemo, poligon, mi ga tako nazivamo, prije svega usmjeren da naša djeca tu igraju fudbal, košarku i druge sportove i ono što nam je bio cilj da barem ako u svake generacije jedno dijete slonimo sa ulice ili neki drugi nepoželjni, da kažemo, onaj elemenata, da ono ovdje provodi više vremena i to je nama cilj. Svako, jedna generacija, jedno dijete slonimo sa ulice, nama je ispunjen cilj. Poligon je izgrađen uz pomoć Gradske uprave, Federalnog ministarstva izbjeglih i raseljenih lica te donacijama mještana i lokalnih privrednika. Poligon je svečano otvorio gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Grad Doboj je učestvovao sa nekih 50.000 konvertibilnih maraka, federalno ministarstvo sa 35, ali puno većih je 28 koji su građani i privrednici sami, da kažem, osjetili da treba da podrže ovaj projekat. Najviše me raduje što iza sebe vidimo naše najmlađe sugrađane koji će koristiti ovaj poligon i generacije koje svakako dolaze. Vjerujem da sve aktivnosti koje je mjesna zajednica Makljenovac u proteklom periodu i prethodnih godina je radila, imala je za dobra saradnja, dobra podrška, da kažem, uzajamna i mjesne zajednice gradu Doboju, ali isto tako grad Doboj mjesne zajednice Makljenovac. Otvaranju sportskog poligona u Makljenovcu prisustvovao je i poslanik u parlamentu BiH Obren Petrović. Za sve prisutne pripremljen je i bogat kulturno-zabavni program, a prije otvaranja poligona odigrane su i prve fudbalske utakmice. Dom zdravlja Doboj bio je domaćin trećeg simpozijuma doktora medicine sa međunarodnim učešćem, koji je održan pod sloganom Promocija znanja, prevencija bolesti. Na simpozijumu je učestvovalo više od 200 ljekara iz cijele Evrope, nekoliko njih iz Španije, Malte i Velike Britanije u sklopu boravka u Doboju posjetili su terensku ambulantu u mjesnoj zajednici Boljanić kako bi sa kolegama razmijenili iskustva. Ljekari u terenskim ambulantama u Doboju imaju pune ruke posla. Dnevno nekad obave i do 80 pregleda, što je potvrdila i doktorka Milena Bilić. Kada je u pitanju terenska ambulanta u Ozrenskoj mjesnoj zajednici Boljanić, registrovano je oko 1600 pacijenata. Ova ambulanta obuhvata veliki broj pacijenata i zaista je vrlo često neophodno da se radi bar 4 dana u sedmici. No, međutim, zbog manjka nas ljekara, jel te, radimo ponekad 2, a nekad se desi čak i samo 1 dan u terenskim ambulantama i razlog je taj zašto imamo veliki broj pacijenata. Ukoliko smo tu stalno, onda je taj broj otprilike nekih 50-60 pacijenata, što je podnošljivo. Selo je gerijatrija, ajmo, 60% je gerijatrija, tako da mi dosta posla imamo i na terenu, obilazak, znači ti stari ljudi kojima je potrebna naša pomoć, ljekar, ja, zakaže se kućna posjeta, odemo, obiđemo, ako znači treba da se tom pacijentu nešto uključi od terapije, onda ja idem sama, ljekar ne ide, pa poslije ponovo odlazimo u kućnu posjetu da vidimo kako ide naš pacijent i tako. Kako funkcioniše terenska ambulanta u Boljaniću mogli su da se upoznaju i ljekari iz Velike Britanije, Španije i sa Malte. Sa sličnim problemima, kažu, i oni se susreću. Kada sam radila u terenskoj ambulanti, imali smo sličnu situaciju. Radila sam u istoj ovakvoj ordinaciji, imala sam sestru i trudili smo se da riješimo te probleme. Na Malti imamo privatni i društveni sektor i jasno je da je u društveni
društvenom sektoru jeftiniji, iz tog razloga imamo veće redove pacijenata. Često nam se javljaju pacijenti sa bolovima u leđima, sa prelomima, sa glavoboljama i tu su uglavnom najčešći simptomi. Mjesna zajednica Bojanić sa oko 1700 stanovnika jedna je od najvećih na području Doboja. Ambulanta im je, kažu, izuzetno značajna, naročito za pripadnike starije životne dobi. Mnogo je značajna, pogotovo starijoj životne dobi ljudi, iz tog razloga zato što oni trebaju putovati do grada, a ovdje je sve tu na dohvat ruke. Osim redovnih zdravstvenih pregleda u ambulanti u Bojaniću, rade se i sistematski pregledi djece pred polazak u školu, a također se organizuju i besplatni mamografski pregledi dojki. Više od 40 učenika Dobojske tehničke škole obavljaće praktičnu nastavu kod 27 privrednika sa područja regije Doboj. Ugovore o obavljanju prakse potpisali su roditelji učenika, privrednici i direktor škole. Dalila Ostojić školuje za bravar zavarivača, jedina je djevojčica koja pohađa ovaj smjer. Praksu je prošle godine obavljala u školi, ali sada želi kod poslodavca. Ljetos je radila u jednoj firmi. Mnogo toga je, kaže, naučila. Preko ljeta smo radili konstrukcije za hale razne, varili, pa farol pravili. Tako sam se dosta naučila, CO2 i tako. Bili su zadovoljni. Ja sam prvo htjela da odustanem od ovoga, nije išlo stvarno. Ja se ispisujem i malo pomalo naučila sam. Dalilin drugi školske klupe Dejan Ilić je i prošle godine praksu obavljao van škole. Objasnio je zašto se i ove školske godine odlučio da praktičnu nastavu obavlja u nekom preduzeću. U školi imamo samo osnovno varenje sa ovom elektrodom, a već na praksi imamo CO2 argon od firme do firme za svi. Ukupno 42 učenika Dobojske tehničke škole obavljat će praksu kod 27 preduzetnika sa područja regije Doboj iz firme iz Karanovca koja se bavi projektovanjem, obradom lima i izradom čeličkih konstrukcija, kažu da mogu primiti neograničen broj učenika. Potrebni su im zavarivači, bravari, CNC operateri. Stipendije i posao nakon završetka školovanja, ovo ističu, mogu ponuditi đacima. Sa našom obukom i to snalaze se, imamo već učenika koji su završili škole i ovdje u Doboji koji su ostali operateri za varivač koji rade kod nas već. Osim bravar zavarivača, praksu kod privrednika obavljaće i đaci koji se školuju za instalatere, alatničare, automehaničare i obrađivače metala rezanjem. Kvalitetno izvođenje prakse omogućeno je i u školi. Imaju dvije adekvatno opremljene učionice i radionicu za zavarivače, a radi se i na uređivanju učionice za operatere savremenih tehnologija. Imamo sve uslove. Nikada to i nije bilo baš tako, svi znamo da je posle poplava sve uništeno, da nam je trebalo dugo vremena da te radionice dovedimo na jedan zadovoljavajući nivo, ali praktična nastava kod privatnika ima svoje prednosti zato što djeca upoznaju stvarno radno okruženje. Ipak u školskoj radionici to je ipak više škola, tamo je stvarno radno okruženje, tamo su ljudi koji dugo godina rade samo na tim poslovima, a mi znamo da su naši profesori, jesu oni obučeni za praktičnu nastavu. Ali ipak to su ljudi koji već duži niz godina ne rade u realnom sektoru, nego se bave praktičnom nastavom u škole. Ugovore o obavljanju učeničke prakse potpisali su roditelji, privrednici i direktor škole. Učenici drugih razreda praksu će obavljati dva, a trećih tri puta sedmično. Povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, Dobojska ekonomska škola ugostila je učenike iz istoimene škole iz Sremske Mitrovice. Učenici su se družili na časovima i zajedno učestvovali na radionicama i tako razmijenili iskustva. Nikolina Milošević učenica je 4. razreda ekonomske škole u Sremskoj Mitrovici. Ovo je za nju druga posjeta vršnjacima iz Doboja. Kaže da je učestvujući na radionicama i časovima i družeći se sa učenicima iz Doboja, koji se školuju za isto zanimanje, razmijenila iskustva i mišljenja o predmetima kojim zadaju malo više muke u učenju. Najviše mi s ovim stručnim predmetima, ekonomskim, računovodstvo, ekonomija, to je uvek poteškoća malo ima, ali dobro, nije strašno. Pričali su malo o tome, da, i o profesorima, kako i o lekcijama koje oni uče, koje učimo mi, kako rade na času, kako mi radimo. U pratnji profesora u Doboj je stiglo 6 učenika iz Sremske Mitrovice koji su bili smješteni kod drugara iz Dobojske ekonomske škole. Ja se veoma radujem poznanstvu i primanju, na primjer, učenice. Jedna će biti kod mene također. Ugostila sam je i imat ćemo razne aktivnosti, posao organizovane.
Takođe, ovo je izuzetno značajno za samu saradnju škole i za nas da se upoznamo s drugim ljudima, da se socijalizujemo i steknemo naravno različite iskustva. Saradnja ove dvije srednje škole počela je u septembru 2021. godine i bazirana je na sporazumima Ministarstva prosvjete Republike Srpske i Srbije. Dobojska ekonomska škola kao primjer dobre prakse predstavila je svoj smjer poslovno-informatički tehničar, koji u Srbiji još nije prepoznat na nivou srednjoškolskog obrazovanja, a Dobojska škola zainteresovana je za učešće u projektima Erasmus, u koje je uključena ekonomska škola iz Sremske Mitrovice. To su programi razmjene koji kod nas još uvijek nije zaživio na nivou srednjih škola. I evo ja se nadam i kroz današnju njihovu posjetu, a to je u stvari razmjena i učenika i neka nova spoznaja, upoznavanja, druženja, da će i Republika Srpska ući u takav jedan međunarodni program. To je bio jedna inicijativa kako da dođemo do bratske škole, škole koje imaju iste obrazovne profile kao što mi imamo. I malo pre sam rekao, znači prva ta neka inicijativa je očuvanje srpskog jezika, ćiriličnog pisma, kulture, tradicije, taj neki kulturološki deo kako da ostvarimo zajedničku saradnju. Posjeta učenika iz Sremske Mitrovice organizovana je povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Svjetski dan bez automobila obilježava se 22. septembra u okviru Evropske sedmice mobilnosti. Na ovaj dan širom svijeta se organizuju događaji i aktivnosti u cilju promovisanja kvalitetnijeg javnog prijevoza, biciklizma i pješačenja kao i zdravijeg života. Ovaj datum obilježen je i u Doboju. Vozeći bicikle, crtajući po asfaltu u Parku narodnih heroja i Hilandarskoj ulici koja je bila zatvorena za saobraćaj, dobojski mališani iz vrtića i osnovnih škola obilježili su 22. septembar, Međunarodni dan bez automobila. Mališani su nam objasnili kako pravilno preći ulicu. Prolazi ulica tako što pogledate lijevo desno pa pređete. Pogleda se lijevo desno pa onda tek pređeš. Kada idem u školu, pogledam lijevo, desno, lijevo i ako nema auta onda krenem. U okviru Evropske nedjelje mobilnosti u Gradskom parku Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske u saradnju sa policijom i Automoto savezom Republike Srpske predstavila je poligon za obuku djece i odraslih u saobraćaju i simulator prevrtanja automobila koji pokazuje koliko je važna upotreba sigurnosnog pojasa u vožnji. Efekti vezivanja sigurnosnog pojasa prošle godine za vozače su bili na, možemo slobodno reći, niskom nivou oko 70%, nismo sa tim zadovoljni i trebamo da nastavimo sa aktivnostima tim da efekt vezivanja sigurnosnog pojasa bude na što većem nivou. Mališani iz Doboja imati mogućnost da sva ona pravila saobraćaja koja su im neophodna za bezbjedno učešće u saobraćaju i praktično probaju na ovom poligonu vozeći bicikl, odnosno krećući se kao vozači bicikla i kao pješaci. Naravno, uz poštovanje saobraćajnih pravila mi prvenstveno akcenat u našem radu stavljamo na bezbjedno učešće u saobraćaju. Nadamo se znači da će kod tih mališana ove navike i pravila koja nauče ostati trajno usvojena i kad budu odrasli učesnici u saobraćaju. I pored tog poligona organizujemo i takmičenje u vožnji bicikla na poligonu spretnosti koji je ovdje postavljen. Na njemu će srednjoškolci iz Doboja danas imati mogućnost da se takmiče u vožnji bicikla i za najbolje Automoto savez Republike Srpske obezbijedio i nagrade. U saradnji sa svim predškolskim i školskim ustanovama grad Doboj već 20 godina obilježava ovaj značajan datum sa ciljem podizanja svijesti građana o značaju zdrave životne sredine. Grad Doboj je urban grad i težimo da budemo još više, tako da samim tim je važnost svega ovog jako velika za grad i građane. Mislim da djeca jako dobro prihvataju sve ove aktivnosti, što nam je najbitnije, jer zapravo oni su budućnost i oni su ono što nam što će nositi aktivnosti ovog tipa u gradu. Mi stariji da se malo podsjetimo nekih zaboravljenih navika kad smo bili u njihovim godinama, tako da zaista nam ovo je jedan lijep događaj, ali svakako i važan za sam grad Doboj. Zbog obilježavanja Međunarodnog dana bez automobila, Hilandarska ulica bila je zatvorena za saobraćaj do 14 časova. Javna predškolska ustanova Majke Jugović u Dobojskom gradskom parku upriličila je manifestaciju pod nazivom Jesen zlato prosu. Djeca su recitovala pjesmice, plesala, sve na temu godišnjeg doba koje nam kuca na vrata. Jesen prođe! Šećerna se repava.
berbe dobrog roda. Grođe, voće, sve je zrelo, na drveću lišće svelo. Jutra hladna magle stižu, jeseni se dani nižu. Ovako su o jeseni recitovali stihove mališani predškolske ustanove Majke Jugović. Osim pjesmica znaju dječaci i djevojčice koje su boje i plodovi karakteristični za ovogodišnje doba. Orahe, kukuruzi, šišarke, kestenji, bundeve i pasulj. Listovi su crveni, žuti i... i smeđi. Upravo su jesenje boje, plodovi, kestenje, tikve i kukuruz preovladavali u Dobojskom parku. Godišnje doba koje nam kuca na vrata pozdravilo je oko 200 mališana iz vrtića Majke Jugović. Ova predškolska ustanova iz Doboja svake godine organizuje manifestaciju o jeseni. Mališani nose obilježja ovog godišnjeg doba. Nije im nedostajalo mašte kao ni vaspitačima i roditeljima. Osim pjesmica su i plesali, a organizovane su i radionice na temu jeseni. Jesen je sama po sebi najlepše godišnje doba, to kažu svi, i donosi nam mnoštvo plodova, ideja i mašte. Upravo iz tog razloga je deci interesantno, jer stvarno im mnoštvo mogućnosti imaju za rad, znači da iskažu svoje kreativnosti, svoju maštu, svoje radove. Javna predškolska ustanova Majke Jugović raspolaže sa 4 objekta u gradu i jednim na području opštine Petrovo. Svi kapaciteti su popunjeni. Mi imamo 570 djece, kapaciteti su i dalje popunjeni, dakle nismo mogli ni ove godine da odgovorimo na sve zahtjeve, to je taj broj oko 40 do 50 djece koji je ostao neprimljen, ali evo mi se nadamo da ćemo i to u dogledno vrijeme riješiti. Svojim plesom i pjesmom u gradskom parku nekoliko stotina mališana izmamilo je osmijeh na licima mama, tata, baka i deka koji su došli da ih podrže. Pripadnici jevrejske opštine u Doboju obilježili su Roš Hašanu, jevrejsku novu godinu. 5784. jevrejska nova godina obilježena je duvanjem u tradicionalnu trubu od roga ovna. I ovako je u Dobojskoj jevrejskoj opštini obilježena 5784. jevrejska nova godina, odnosno Roš Hašana. Duvanje u ovnovski rog dio je običaja koji se primjenjuje tokom obilježavanja jevrejske nove godine. Objasnili su nam i značenje ovog običaja. To duvanje služi da nas prene iz sna, jer počinje period strašnih dana suda. I to je 10 dana pokajanja do Jom, koji kulminiraju Jom Kipurskim postom. I služe da čovjek jednostavno prenuo iz sna svakodnevnice da bi počeo da razmišlja introspektivno o svojim djelima i mislima u protekloj godini, ne bi li se pokajao za grijehe koje je učinio, ne bi li tražio oprost za grijehe koje je protiv ljudi učinio prije nego što stane za Jom Kipur pred gospoda da traži od njega oprost. Roš Hašana na hebrejskom jeziku doslovno znači glava godine i proslavlja se ozbiljno uz prisjećanje na grijehe i pokajanje. Danas je vrijeme kada mi čestitamo jedni drugima Šana Tova Metuka, ili da nova godina bude slatka, i Šana Tova Tikatevu, upišite se u knjigu dobra. Znači jednostavno imamo period pred sobom 10 dana kada čovjek znači zaista treba da vidi šta je to uradio, da i nastavi, da čini dobar djela, onaj koji je činio nešto grešno, da se oprosti, da se izvini, da tako kažem nekom. Jevrejska nova godina računa se po Tori od postanka svijeta, obilježava se 2 dana i to u sinagogama, molitvama pokajanja. Tradicija nalaže da se Roš Hašana slavi uz neku poslasticu. Jedu se jabuke sa medom najčešće, a hljeb koji se tradicionalno uzima prije obroka uz prstohvat soli, također se jede sa kašičicom meda. Tokom proslave nove godine mnogi Jevreji jedu i nar koji simbolizuje izobilje, zatim datule, plodove, vinove loze, tikve ili neke žitarice. Ubiće nas neznanje i pohlepa naziv je najnovije knjige koju je u Dobojskoj narodnoj biblioteci promovisao univerzitetski profesor i doktor pravnih nauka Milan Blagojević i ovoga puta bavio se temom oheizma.
Prva promocija najnovije knjige autora Milana Blagojevića Ubiće nas neznanje i pohlepa organizovana je u Dobojskoj narodnoj biblioteci. Inače, ovo je peta po redu knjiga u kojoj se Blagojević bavi temom protivpravne tehnologije vladanja koja je uspostavljena i održana u kontinuitetu od 26 godina u BiH koju on naziva i tehnologijom OHR-izma. To je protivpravni oblik vladanja, autoritaran, totalitaran i tiranski, jer je uspostavljen na protivpravan način od strane takozvane međunarodne zajednice, u stvari određenog kruga država sa zapada, kojim su uspostavili takvo vladanje nad državom, članicom Ujedinjenih nacija, koje predstavlja težak i flagrantan oblik kršenja povelje Ujedinjenih nacija, jer povelja Ujedinjenih nacija garantuje suverenitet svakoj državi članici Ujedinjenih nacija, pa i Bosni i Hercegovini, a suverenitet znači da samo nadležne institucije te države imaju pravo i nadležnost da odlučuju o svakom pitanju koje se tiče društva i države u toj državi. U BiH se ne poštuje ni povelja Ujedinjenih nacija, koja je najviši pravni akt u međunarodnom pravu, rekao je Blagojević. Takozvani savjet za primjenu mira u Bosni i Hercegovini, čije postojanje nije dozvoljeno ni jednim izvorom prava, i kancelarija visokog predstavnika u BiH krše povelju Ujedinjenih nacija i gaze institucije, nadležne institucije u Bosni i Hercegovini, namećući volju visokih predstavnika kao zakon i ustav u Bosni i Hercegovini. Prema riječima recenzenata, djela Milana Blagojevića razumljiva su svima. Jedan je od rijetkih autora koji najsloženija pravna pitanja predstavlja na jednostavan način, objašnjavaju oni. Naš profesor Blagojević pokušava u ovom ršomoru svega postojećeg istina, borbe činjenica sa nestvarnošću, borbe između istine i onoga drugoga, onda predoči neku svoju viđenistvu istinu kroz pravni rakurs. Mislim da je u toj dobro uspio, jer se poziva egzaktno na tačku, zakon, akt, što već postoji. Ako to nije istina, onda je pravo umrlo. Ovog puta on je otvorio jednu novu temu, a to je tema odnosa unutar Republike Srpske, naših slabosti, naših autogolova, za koje on pretpostavlja da oni sami, ako im se nestane na put, mogu urušiti Republiku Srpsku čak i ako nema ovoliko spoljnih i stranih neprijatelja koliko ih ima. Doboj je prva lokalna zajednica u Srpsku u kojoj je Blagović promovisao svoju najnoviju knjigu. Slijede promocije u Banja Luci i istočnom Sarajevu. Zdravo, je li vaša kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije 7 dana Doboja. Sa vama smo ponovo za 7 dana kada vam donosimo neke nove priče iz našeg grada. Doviđenja.